Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Točno je 21 sat, vrijeme je kao i uvijek da vam otkrijemo nove svemirske tajne. Evo večerašnjih znanstvenih tema. Hoće li se letjelice svemirom uskoro kretati poput insekata? Na Fakultetu strojarstva i brodogradnje u Zagrebu uspješno priveden kraju projekt o razvoju računalnog alata koji bi omogućio konstrukciju mahokrilnih letjelica za potrebe istraživanja Venere i Marsa. Za N1 govori profesor i voditelj projekta dr. Zdravko Terze. Kineski rover Zhurong snimio nepravilne višekutne oblike ispod površine Marsa. Smatra se da je riječ o formacijama nastalim prilikom ciklusa smrzavanja i odmrzavanja crvenog planeta prije nekoliko milijardi godina, no moguće je da su vulkanskog podrijetla nastali nakon hlađenja tokova lave. Kina se ambiciozno priprema za povratak uzoraka marsovskog tla i stijena na Zemlju otprilike 2 godine prije planirane misije i NASA i ESA. 2 lansiranja zakazana za 2028. godinu s povratkom uzoraka na Zemlju u srpnju 2031. godine. Na Fakultetu strojarstva i brodogradnje u Zagrebu novi studijski program zrakoplovno inženjerstvo i svemirska tehnika. Studenti se osposobljavaju za rad u visokotehnološkim kompanijama koje će surađivati u svemirskom sektoru i razvoju naprednih tehnologija. Dobro večer, još jednom poštovani gledatelji, moj večerašnji gost, doktor znanosti Zdravko Terze, redoviti profesor u trajnom zvanju na Fakultetu strojarstva i brodogradnje Sveučilišta u Zagrebu. Hvala vam na odazivu u programu N1 televizije. Hvala vama na pozivu i dobar večer vama i vašim gledateljima. Evo, profesore, doktor ste znanosti, kao što sam spomenula, redovni profesor u trajnom zvanju na FSV-u Sveučilišta u Zagrebu. Možete li nam reći kako je krenulo vaše istraživanje uopće u području svemira? Pa, krenulo je, ja bih rekao, jednim prirodnim razvojem. Naime, nismo krenuli odmah sa svemirom. Još tamo dok sam radio doktorat i za vrijeme poslije doktorskog studija u Briselu, ja sam se bavio i bavim se još uvijek računalnom mehanikom, specifično mehanikom više tijela. Radi se znači o dijelu računalne mehanike koja se bavi sintezom algoritama za numeričku analizu dinamičkih odziva sustava složene kinematičke topologije koja onda ima primjenu na razne tehničke sustave i sustave primijenjene fizike. Robotika, mehatronika, biološki sustavi s kinematičkim lancima i također letjelice atmosferske i svemirske. Radeći i razvijajući te algoritme, nužno sam došao u doticaj, tamo već početkom 2000-ih, sa publikacijama koje dolaze iz svemirskog sektora, jer su misije, NASA-ine misije, Voyager 70-ih, Galileo 80-ih, naravno na ovamo, bile zamašnjakom razvoja mnogih računalnih metoda, stabilizacije dinamičkih sustava i takvih tema kojima smo se mi bavili tada više u području robotike. Međutim, radeći na tim algoritmima, velim, razvio sam sam, naravno, određene procedure, računalne algoritme. Konkretno se tu radilo, ima toga više, ali recimo to je bila numerička metoda za izračunavanje, učinkovito računanje rotacijskih kvaterniona. I to je, uslijedio je poziv u NASA, NASA GPL, njihov stožerni laboratorij. Mnoge od tih misija koje sam spomenuo su se tamo zapravo i projektirale. Tako da sam onda, odlazeći tamo na taj poziv, održao sam tamo predavanje, seminar, prezentirao svoje istraživanja. To je NASA Jet Propulsion Laboratory. Jet Propulsion Laboratory, također da, stožerni laboratorij, tamo je von Braun doveden kada i kako je počela ta cijela američka svemirska tehnika. Nakon toga, evo, cijelo vrijeme imamo zapravo razvoj u području svemirske tehnike. Nastavili smo sa suradnjom drugim sveučilištima, prestižnim, ajmo tako to reći, Politehniko di Milano, kasnije to bio njemački Deutsche Center für Luft- und Raumfahrt, DLARS, imali smo prijavili projekt, pa onda svemirska agencija.
američka sveučilišta i evo konačno na kraju i sa kineskim sveučilištima, zaista i s njima surađujemo, tako da velim taj naš interes i razvoj dugo traje i sada smo skupili dovoljno svega, imamo dovoljno momentum da smo i evo studij koji ste spomenuli smo pokrenuli, ali bit će vjerovatno. Dakle, kruna svih tih dugogodišnjih suradnji i istraživanja bi bio studij svemirske tehnike? Da, u pedagoškom smislu. Naravno, u znanstvenom smislu mi evo surađujemo i dalje. Interes je evo, i ovaj ESA projekt i druge cutting edge tehnologije koje razvijamo, ali mene naročito veseli jasno prijenos znanja na studente. Apsolutno. Recite mi, spomenuli ste ESU, odnosno Evropsku svemirsku agenciju. Mi smo isto često pratimo kroz naše emisije projekte ESE. Je li Hrvatska blizu postizanju tog svog ravnopravnog članstva u ESI? Pa Hrvatska ide normalnim putem. Hrvatska je sad potpisala tu povelju o Europskoj zemlji sudionici, PECS povelja, to je potpisano sad u kolovozu. Prije toga u ožujku, ako se ne varam, je ministar potpisao sporazum, postali smo Europska zemlja suradnica. I sad smo u tom PECS programu. Mislim da on traje 5 godina i nakon 5 godina se evaluira naša pozicija i onda eventualno rastemo da budemo associate member i kasnije full member. 11 zemalja je potpisalo PECS sporazum, od toga već neke jesu pune članice, Mađarska, na primjer Češka Republika. Slovenija ima poziciju, odnosno status pridružene članice, a Hrvatska je sada evo krenula u tu proceduru. Mislim da smo mi zajedno sa Bugarskom i Ciprom. Znači, tu smo. Ali to je velika stvar. Evo, prije koji dan je bio je baš Info Day ovdje, Evropska svemirska agencija. Ja sam bio sa svojim suradnicima. Pripremamo se za novi call. To je sad prvi PECS call za natječaj za projekte. Prije toga bilo je su 3 natječaja, nismo bili dio PECS-a, bili smo tada zemlja koja je imala mirnodopsku suradnju sa ESO-om, mislim da se to tako zvalo, bilo je 3 natječaja, vjerujem, i mi smo evo i dobili jedan od tih projekata i uspješno ga završili kao što ste u najavi rekli. O tome ćemo nešto više, o vašem projektu mahokrilnih letjelica. Koliko sam uspjela pročitati, vaš prvi susret sa ESO-om, Europskom svemirskom agencijom u Hrvatskoj, organizirali ste upravo na vašem fakultetu, dakle strojarstva brodogradnje u Zagrebu. Kako je krenula uopće ta suradnja sa Europskom svemirskom agencijom? Da, evo, to je zapravo dobra prilika sada kako smo sada evo postali članica, potpisali povelju, PECS povelju, da se sjetimo kako je to je krenulo. To je, mislim, bila 2014. Je prvi put, ja vjerujem da je to bio prvi put, da je ESA došla u Zagreb, došao je deputy direktor za industriju sa suradnicima. Mislim da je to bio prvi put, na poziv tadašnjeg ministra. Tad su mene zamolili iz ministarstva da organiziram jedan mali workshop, radionicu, što sam ja i učinio, tako da, evo, da, ne znam, u 3 sata su oni sletili na Pleso, u 5 su bili kod mene na fakultetu i mi smo napravili jednu pokaznu radionicu. Ja sam pozvao tada Institut Ruđer Bošković koji se predstavio, kolega sa FER-a, kolega sa PMF-a, svako je pokazao onaj dio. Tako da se predstavimo Europskoj svemirskoj agenciji što u znanstvenom smislu je potencijal Hrvatske. Naravno, predstavili smo se i mi. Velim, 2014. je to bila. Tako, malo po malo, je onda je ta priča rasla, pa je došlo do potpisivanja sporazuma sa ESO-om, ministrica Divjak, je to i tako. I sad smo, znači, sve to ide svojim nekim putem koji, ali nije taj put kratak i nije lagan. Ali, važno sam htjela pitati, kažete, sve ide svojim putem, slušam, dakle, hvale vrijedne projekte od vas, s ESO-om, NASA-om, to su uistinu veliki, veliki projekti, važni jako za hrvatsku svemirsku industriju. Mislite li da to ide nekim svojim tokom što se tiče nekakve snage svemirske industrije u Hrvatskoj? Možemo li to možda komparirati s nekim naprednijim zemljama? Kako biste vi to ocijenili? Pa gledajte, svemirska industrija u Hrvatskoj je na početku. To moramo biti naravno toga svijesti. Međutim, to je dobar početak i ona treba biti u Hrvatskoj. Hrvatska vjerovatno neće biti zemlja koja će graditi lansirne rampe i nove propulzije, sustave. Ne treba.
već to već više desetljeća rade vrlo uspješno, puno veći od nas i to su naravno puno veći budžeti. Međutim, postoji čitav niz tehnologija, svemirskih tehnologija koje mi ovdje u Hrvatskoj možemo raditi i to postoji. Postoje, evo, zaista mi je drago da evo, i sad na Infodeju, informativnom danu bio je veliki odaziv. To su kolegice i kolege sam iz ministarstva organizirali, zaista. Znači, puno je malih kompanija, neki su start-upovi, neki su već malo više narasli, koji prate svemir u području, ne znam, komunikacije, u području podatkovne analize, u numeričkim simulacijama. Znači, postoji ta scena koja će sigurno rasti i treba rasti, jer svemir je neodvojiv u ekonomskom, u tehničko-tehnološkom, u od našem neposrednom okoliša koje evo, znači kad uzmete telefon, GPS, vi ste u svemiru. Tako da tu je čitav niz tehnologija koje Hrvatska može i treba razvijati. Nije to samo let na Mars, o tome ćemo isto vjerojatno popričati. Puno toga je zapravo dio, svemir je naš prostor, našeg interesa u više sfera. Prije nego krenemo o tom letu na Mars, dozvolit ćete mi da kratko upoznam gledatelje s uvjetima i na Veneri i na Marsu. Zašto da ih upoznam? Zato što ćete vi uskoro predstaviti jedan projekt, vodite projekt, završen projekt, a tiče se razvoja mahokrilnih letjelica, pa je možda važno da gledatelji shvate zašto je teško i kompleksno ostvariti atmosferski let na planetima kao što su Venera i Mars. Stoga ćemo kratko proći kroz uvjete na ovim planetima. Osvrnut ćemo se prvo na Veneru. Možda je važno za spomenuti na početku da je Venera ipak nešto manja od Zemlje. Dakle, ima promjer 12.104 km. No ono što je važno možda za spomenuti odmah na početku da ima atmosferu puno gušću od Zemljine. Sadrži njezina atmosfera čak 96,5% ugljikovog dioksida. Zašto je to važno za istaknuti? Zato što je riječ o štetnom stakleničkom plinu koji na neki način potiče taj staklenički učinak, pa je Venerina atmosfera zapravo veliki toplinski spremnik. Naime, temperatura na Veneri doseže i visokih 500 stupnjeva, zato je svaki let tamo prilično izazovan. Rotira jako sporo u suprotnom smjeru od svih ostalih planeta. Venera se jednom okrene oko svoje osi, dok Zemlja za to vrijeme učini to čak 243 puta. Što se tiče letova na Veneru, treba reći da je to zapravo posebna priča na neki način. Više letjelica američkih i sovjetskih upućeno je na Veneru. Neke su uspjele i da se spuste na ovaj planet, ali najduže što je neka radila na Venerinoj površini bilo je 127 minuta i to je bila sovjetska letjelica Venera 13. Što se samog Marsa tiče, promjer Marsa je mnogo manji, 6779 km, dakle znatno manje u odnosu na Zemljinih 12742 km, zbog čega je gravitacijska sila znatno slabija. Možemo reći da se na Marsu osjeti otprilike samo 38% Zemljine gravitacije. Ima vrlo rijetku atmosferu Mars u odnosu na Zemljinu, možemo reći slobodno kao da je i nema. Marsova atmosfera se isto tako uglavnom sastoji od ugljičnog dioksida 95,32%, riječ je o štetnom stakleničkom plinu, dakle štetnom za nas ljude. Mars je vrlo popularna destinacija za slanje letjelica. Prve letjelice koje su sletjele na Mars bile su Viking 1 i Viking 2 još davne 1976. godine. Možemo još spomenuti i NASA-ine rovere, rover Curiosity, Perseverance, ali i kineski rover Zhurong, prvi kineski rover na stranom planetu. Evo, nadam se da sam vam uspjela dočarati uvjete na ovim planetima, Veneri i Marsu, kako biste mogli bolje pratiti nastavak razgovora, odnosno shvatiti zašto je toliko komplicirano ostvariti tamo atmosferske letove. O tome ćemo više u nastavku emisije. Nastavit ćemo naravno razgovor s gostom.
Evo, profesore, pokušala sam gledateljima čisto malo dočarati te uvjete na spomenutim planetima. Koliko sam shvatila, završen je projekt na FSB-u, a tiče se upravo nečega što nas možda vodi u budućnosti ka izgradnji mahokrilnih letjelica koje bi onda u konačnici letjele atmosferama ovih spomenutih planeta i na neki način, koliko ste mi vi to i objašnjavali, oponašale let insekata. Možete li nam to objasniti? Pa nadam se da mogu. U ovom kratkom vremenu pokušat ću. Dobro ste sve rekli. Na Marsu je vrlo rijetka atmosfera, 1% gustoće, ispod 1% gustoće atmosfere na Zemlji. Venera je pak potpuno druga priča, tamo je tlak 90 bara, atmosfera je puno gušća, to je interesantno s pozicije fizike leta. Međutim, vratit ću se prvo na Mars. Mars je trenutno baš u fokusu pažnje svih agencija, i NASA, ESA i kineske agencije, tako da je to, ajmo reći, prioritet. Situacija je sljedeća. Ako govorimo o Marsu, spomenuli ste Perseverance, znači to je zadnji rover koji su Amerikanci spustili. 2021. su spuštena dva rovera. Amerikanci, to je bio već njihov četvrti, ja mislim, Spirit, Curiosity, Opportunity, Perseverance, dok je Kina spustila svoj prvi, Zhurong. To su jedine dvije zemlje koje su spustile rover na Mars. Tako da Perseverance je tad ponio sa sobom i prvi helikopter, Ingenuity tako zvani. Znači, to je prvi pogonjeni ekstraterestrijalni let na neku od planeta. Često se govori da je to prvi let, i kako se kaže pogrešno hrvatski, ikada. Nije. Nije. Sovjetski savez je 85. letio balonom, ali balonom na Veneri, upravo na Veneri. Međutim, ovo je prvi pogonjeni let. Znači, NASA je razvijela helikopter, to je za takav let, koji uspješno leti. Obavio je do danas, ja mislim, 67 letova, daleko više nego što je planirano. Tako da se to tehnologija pokazala uspješnom za tu svrhu. Međutim, s obzirom na rijetkost atmosfere, na tanku atmosferu, let na Marsu zahtijeva let na takozvanim niskim Reynoldsovim brojevima, gdje je rotirajuće krilo, kao što je helikoptersko krilo, nije učinkovito kako bi to bilo u zemaljskim uvjetima. Naravno, vidimo da je to JPL zapravo je razvijao. Ja čak i poznam neke ljude koji su radili na tom projektu, ali sad je uspješno razvio tu tehnologiju. Međutim, opet ostaje činjenica da u smislu aerodinamike rotirajuće krilo nije možda optimalno, i tu dolazimo do mahokrila. Naime, za male Reynoldsove brojeve, da skratim, evolucija na ovoj planeti, na našoj planeti Zemlje, razvila je mahokrilo, jer insekti, znači, lete na malim Reynoldsovim brojevima. Što je nama dalo neki način inspiraciju da predložimo Europskoj svemirskoj agenciji da ćemo mi demonstrirati mogućnost leta u tako tankoj atmosferi koristeći mahokrilo. To je agencija prihvatila, mi smo imali, to je bio naš prijedlog na natječaju, ušli smo u određene razgovore, pregovore oko toga, tad smo mi odmah predložili Veneru, što je interesantno, jer Venera pak ima gustu atmosferu, međutim, mahokrilo je po svojim fizikalnim mogućnostima propulzije dobro i za gušće medije, kao što je, na primjer, voda na Zemlji. Vi možete ribe promatrati kao određeno, to nije krilo, ali imate sličan način propulzije. Znači, mahokrilo funkcionira i u vrlo rijetkoj, kao što je, evo, Mars, odnosno uzduh, ili i u gušćem fluidu kao što je voda na Zemlji. Što je još jedna prednost mahokrila. Apsolutno. I to je vrlo zanimljiva zapravo fizikalna činjenica na kojoj smo se mi, to je bila naša inspiracija, i mi smo krenuli. ESA je prvo, to je interesantno, bila malo rezervirana što se tiče Venere i gustoće tog fluida, i međutim, mi smo branili naš stav. I tijekom pregovora oko financija ja sam vodio razgovore i branio stav da će se pokazati da je moguće i letjeti i u atmosferi Venere. Prihvatili su, imali smo pravo. Pokazali smo, znači, naši računalni algoritmi, mi smo računali
računali fiziku leta na oba dvije planete, koristeći tehnologiju mahu krila. Insekti vam lete jako, jako interesantno. Insekti, kako insekti lete? Oni vam imaju, kinematika krila insekta je, i svaki ima neki svoj štos. Tako da se našalim, imate puno vrsta insekata, ali oni koriste takozvanu nestacionarnu aerodinamiku. Oni koriste energiju vrtloga koji su u okolini. Znači, oni generiraju vrtloge i onda koriste ponovo energiju koju su sami izgenerirali. To je jako, jako jedna zanimljiva činjenica. Mi još uvijek ne razumijemo sve elemente te propulzije. Puno toga razumijemo, međutim i dalje su istraživanja u tijeku. I sad nastojimo, naravno, to, evo, duž tih argumenata preslikati i letjeti učinkovito. To je poanta. Znači, energetski učinkovito i u atmosferi Marsa. Bez daljnjega, NASA leti sa svojim helikopterom, koaksijalnim helikopterom, izvrsno. Oni planiraju to i dalje. Kinezi također razvijaju. Sad možemo to malo kasnije. Međutim, ono što mi tvrdimo i što smo pokazali, da je to moguće napraviti energetski učinkovitije. Što se tiče aerodinamike. Aerodinamika uvjetno, tamo nije uzduh, više CO2, kao što ste rekli, ali evo, tako da to nazovemo. Međutim, naravno, ta tehnologija je u razvoju. U razvoju ne radi se samo o tome da vi postignete uzgon, vi morate konstruirati letjelicu, morate dizajnirati je iz pozicije konstrukcijskih elemenata. Dakle, sad je potvrđeno, koliko sam shvatila, samo da je to moguće. Da je to moguće i pokazali smo da je energetski, mi smo uspjeli pokazati da je letjelicu veličine Ingenuity helikoptera koji ima 1,8 kg mase, 1,2 je raspon rotora. Mi smo sličnu letjelicu, sličnih dimenzija uspjeli pogoniti sa bitno manjom snagom. Zašto je to tako? Zato što malo krilo ima repetitivna gibanja, pa tako da možete onda, kao što i biološki sustavi na Zemlji koriste mišiće, koriste ligamente, znači koriste elastične elemente unutar našeg egzosustava, i životinje, naravno, ptice, insekti. Znači, vi imate opruge, imate mogućnost takozvane pasivne dinamike da se energija bolje koristi i to smo iskoristili u našim optimiranjima takvog sustava i pokazali da je itekako postoji ta, kako bi rekao, hipoteza potvrđena. Je li maho krilo već negdje u primjeni? Maho krilo se proizvodi, vi možete, da, evo samo da spomenem, ja sam vodio taj projekt na fakultetu strojarstva i brodogradnje u Zagrebu, međutim moji takozvani podizvođači, subkontraktori, su bila dva sveučilišta, TU Delft i Politehniko di Milano, oba dva su istaknuta sveučilišta, među najboljima u Europi i u svijetu, u području zrakoplovnog inženjerstva. I naročito na TU Delft se razvijaju mahokrilne letjelice za, u našim zemaljskim uvjetima. Znači, oni su razvili robotske sustave, to je zapravo, vam reći uvjetno rečeno, zračna robotika, gdje vi imate autonomne sustave koji onda koriste i lete poput, više poput ptice, manje poput insekta. To nije ista ptica, leti drugačije nego insekt. Ptica treba imati horizontalnu brzinu da postigne uzgon, slično kao avion. Insekt, zrakoplov, fiksno krilo. Insekt zapravo može lebljeti, insekt više koristi, kukac više koristi tu nestacionarnu aerodinamiku, te efekte o kojima sam malo prije pričao. Zato vam oni imaju tu veliku mogućnost manevriranja, kao što možete vidjeti. Evo, u proljeće, obratite pažnju. Kad se priroda malo probudi. Tako je. Zbilja fascinantno što kako oni uspijevaju letjeti. E sad, spomenuti projekt u suradnji, dakle, s Europskom svemirskom agencijom je završen jedan dio, ovaj spomenuti dio, da ste potvrdili da je to moguće. No, slijedi i nastavak. Vi ćete i dalje, dakle, sad raditi na tome sa ESO-om ili? Je, tako je. Mi smo u pregovorima. Pregovorima da takav projekt nastavimo. Ideja je da, želja ESA je da napravimo eksperimentalnu potvrdu naših rezultata. Tako da, evo, spomenuo sam TU Delft i Politehniku di Milano. Vjerojatno ćemo sa istim partnerima nastaviti i dalje. Sagradit ćemo prototip i testirati ga u Mars komori. Znači, u komori koja oponaša atmosferske uvjete Marsa. Ima ih nekoliko u Europi, tako da
trenutno smo u pregovorima s kim da krenemo dalje. Slično vam rade i Kinezi. Ja sam bio prije par godina, tad sam bio pozvan u Peking, takozvani, to je njihovo sveučilište za astronautiku, Beihang. Oni su također razvijali tada maho krilo, bila je ideja, imali su isto i komoru. Tako da, eto, te ideje postoje. Međutim, razvoj maho krila, velim na vaše pitanje, razvijaju se već i u zemaljskim uvjetima. Međutim, to je i dalje stvar razvoja. Morate, dosta toga još treba razviti da bi vi učinkovito letjeli, robusno letjeli, autonomno letjeli i u ovim našim okvirima zemaljskim, a naročito što se tiče leta na Marsu ili možda Veneri. Tako da to nije, to se neće sutra dogoditi. Međutim, razvoj... A kad mislite da bi se to moglo dogoditi? Ovako, vi ste spomenuli u vašem najavi uzorak, dovođenja uzoraka s Marsa. Ste spomenuli to, žele napraviti i NASA zajedno sa ESA-om. I Kinezi, tu je sad cijela utrka svemirska. Je, Kinezi imaju to nešto prije najavljeno, 28. to ste dobro rekli, 31. bi se to trebalo vratiti. Amerikanci, NASA sa Europom, tu nešto ide malo kasnije, vidjet ćemo ko će i kako. Međutim, sada je tu je sada, mi kad smo pregovarali sada za nastavak projekta, bila je ideja da možda upravo i taj naš dron, namo ga tako nazvati, to jesu dronovi. Prototip vaš, jel, koji dakle, ste razvili? Da bi možda krenuli s tim da bi tu tehnologiju koristili za skupljanje uzoraka. Naime, Perseverance već sada radi određene bušenja skupe uzorke. Zhurong ima također svoj radar, znači spomenuli ste sada, nedavno su istraživanja pokazala strukturu unutar. Znači, međutim, u jednom trenutku trebate skupiti i vratiti ih na Zemlju. To se još nije napravilo. Sa mjeseca da, sa Marsa ne. Znači, tu bi prema planovima Kinezi trebali biti prvi, vidjet ćemo. E sad, kako ostvariti to skupljanje? Možete roverom. Vožnja po Marsu je prilično zahtjevna zadaća. Vjerojatno ćemo popričati o tome. Znači, možete možda letjeti. E sad, možete letjeti helikopterom, možete letjeti kvadrikopterom. To recimo Kinezi imaju i takav prijedlog, ili možete letjeti mahokrilnom letjelicom. U našim razgovorima sa ESA-om i to je bilo na stolu, kao mogućnost da krenemo i tako da naša istraživanja idu u tom smjeru. Sad, mislim da do 28. nećemo imati učinkovit let tog tipa, međutim, ajde da ovako kažem, kad su mene pitali na jednom mjestu kako da letimo na Marsu, ja sam rekao razvijajte jedno i drugo. Razvijajte helikopter, jer to znamo dobro, ali paralelno razvijajte i maho krilo, to će trebati dulje, ali kad uspijemo, letjet ćemo učinkovitije. A energija je ključna. Zašto NASA već nije, često spominjemo tu Američku svemirsku agenciju, njihove budžete, doduše prije su bili nešto veći nego danas, zašto nije u to neko svoje zlatno doba možda malo više promišljalo o razvoju mahokrilnih letjelica? Pa više razloga. NASA i Amerikanci općenito jako dobro poznaju helikoptersku tehnologiju, tu su vjerojatno prvi. Moji kolege u Milanu se jako bave helikopterima i to je jednostavno tehnologija koja je dobro poznata i oni su na krilima tih spoznaja jednostavno napravili helikoptersku letjelicu koja, evo, demonstrirali su uspješno leti. Kako rekoh, mahokrilo je zahtjevnije. Zahtjevnije je zbog više razloga i stabilizacije gibanja i vi ne želite samo poletjeti, vi želite ponijeti neki senzor, vi želite snimiti. Znači, danas vi možete letjeti, međutim, evo, ili letjelice... Ili vratiti uzorke, recimo. Tako je, znači, ta tehnologija još uvijek je u razvoju. Spomenuli ste istraživanja crvenog planeta. Prije nego krenemo malo u sve to što Kinezi pripremaju, ponovno ćemo malo grafički upoznati gledatelje s tim što su Kinezi do sad postigli kad je u pitanju istraživanje crvenog planeta.
Kineski rover Zhurong sletio je na Mars 15. svibnja 2021. godine, čime je Kina nakon Sjedinjenih Američkih Država postala druga zemlja u povijesti koja je uspješno spustila rover na crveni planet. Planet je ušao u planiranu hibernaciju, nije se čulo za njega neko vrijeme, no nedavno objavio nove rezultate svoga skeniranja. Pronašao je, kao što sam rekla u uvodnom dijelu, nepravilne višekutne oblike. Objekti su veličine od nekoliko centimetara do nekoliko desetaka metara. Stručnjaci smatraju da su zatrpani geometrijski objekti zapravo formacije nastale prilikom ciklusa smrzavanja i odmrzavanja na Marsu prije nekoliko milijardi godina, ali da bi mogli biti i vulkanskog podrijetla, nastali nakon hlađenja tokova lave. Kinezi razvijaju i Zhurong nove generacije. Naime, načeli smo tu temu dijelom, planiraju svoj veliki povratak na Mars. Planiraju sakupiti tamo uzorke prije nego što to naprave i NASA i ESA. Spomenula sam već da su lansiranja zakazana za 2028. godinu. Očito se sprema prava svemirska utrka kad je u pitanju prikupljanje materijala, odnosno uzoraka na crvenom planetu. Više ćemo o ovoj temi kroz nastavak emisije. Evo, spomenula sam dakle dosadašnji tijek ukratko kad je u pitanju kinesko istraživanje crvenog planeta. Vi ste već rekli da ste gostujući profesor na istaknutom sveučilištu Harbin Institute of Technology na kojem su razvijeni kapitalni projekti kineskog svemirskog programa. Kad govorimo o toj vašoj suradnji s Kinom, o čemu se tu točno radi? Dakle, Zhurong se već spustio na crveni planet, no Kinezi su očito vrlo ambiciozni po pitanju istraživanja crvenog planeta. Jesu. Sve ste dobro rekli, možda samo evo da dopunim. Uh-huh. Harbin Institute of Technology zaista je njihovo istaknuto sveučilište i njihov, kako bih rekao, fokus je na svemiru. Međutim, naravno nije to jedini institut koji se bavi svemirom i dosta drugih sveučilišnih izvrsnih institucija diljem Kine doprinosi. Znači, Harbin je jedan od njih. Što se tiče suradnje, evo, ja sam bio pozvan na temelju radova da gostujem kod njih. Bio sam prije nekoliko godina, pa se ta suradnja razvijala i zapravo ona sada u velikoj mjeri se dotiče upravo rovera, Zhurong rovera, koji je uspješno. Kinezi su bili prvi koji su uspjeli iz prvog pokušaja doći do Marsa, napraviti orbitalni let, napraviti soft landing, mekano spuštanje i ispustiti, krenuti sa roverom. To je zbilja jedan veliki poduhvat. Inače su oni napravili i oni su prvi se spustili na, što se kaže, tamnu stranu, makar to nije tamna, ona je jednako svjetla kao i ova, ali udaljena strana mjeseca, U2-2, 2019. Znači, Kinezi imaju svoje uspjehe. I ovaj Zhurong, to je Tianwen-1 misija, je definitivno uspjeh. Zhurong je 395 dana marsovski solovat. To, inače, marsovski dan je slično duljine kao zemaljski, je bio u pogonu i 2 km je prešao u tom razdoblju. Roveri na Marsu vam ne idu brzo, znate. I američki roveri, to, ne znam, prvi Spirit je u 6 godina prešao, ne znam, 2 km ili tako nešto. Znači, 20, ne znam točno, ali nije puno. Nije puno. Tako da je to jednostavno zahtjevna zadaća. E sad, zašto je zahtjevna? Zahtjevna je zato što na Marsu imate oba dvije dimenzije tla. Imate s jedne strane
zahtjevnosti tla. Imate s jedne strane pjeskovite dijelove, imate s druge strane vrlo stjenovite dijelove koji su često pomiješani. Znači vi morate tijekom gibanja imati dovoljno dobru tehnologiju koja će uspješno proći kroz sve te zarače, što nije jednostavno, jer nikako ne želite da vam rover, nakon što ste ga spustili na Mars, da vam drugi ili treći dan zapravo zastane u nekakvoj pješčanoj zanosu i da jednostavno vam funkcije. Što se događalo? Amerikanci su nekoliko puta imali zastoje u programima rovera, zastoj u pješčanoj toliji. Pa ne toliko luji koliko jednostavno vi kad prolazite, upadnete u pjesak. Imate određene nagibe. Ali čitala sam da su im veliki problem prašina uslijed tih pješčanih oluja. Apsolutno. Mars vam ima, pustinja Marsa je ekstremna. Mars inače dan je sličan kao na Zemlji, međutim godina je duža, skoro dvostruko, malo manje. I godišnja doba također postoje kao na Zemlji, ali su duža, ali nemaju jednako trajanje. Jednostavno upravo zbog putanja Marsa, i događa se sljedeće da vi kada u trenutku na južnoj poluci ljeto ili proljeće, da vam prolazi blizu Sunca i dolazi vam do zagrijavanja i dolazi do pješčanih oluja koje onda marsovske zime su onda često pješčane oluje. To je Zurong, zato je Zurong i bio u hibernaciji, kao što ste rekli. Tako da to je definitivno proces. Međutim, onda vam te oluje nanesu pjesak i onda vi imate mješovitu situaciju tvrdog tla i pješčanog tla, ili gore zbog niskih temperatura je nekad tvrda površina, ali vrlo, ispod toga je mekana površina. Pa kad vam kotač dođe, rover koji ima šest kotača, to inače Zurong ima 240 kg. Ok, trećina gravitacije na Marsu, ali opet je to stroj koji nije baš zanemarive mase. Propadaju kotači, jednostavno. Mi smo dobili podatke, sad što ste rekli, radi se modifikacija, radi se nova verzija rovera za iduću priliku odlaska gore. To se radi na temelju rezultata i mjerenja koja smo dobili sada sa sadašnjeg rovera. Što bi bio najveći napredak u odnosu na staru generaciju? Radi se modifikacije, sad ne mogu u detalje ići tu. Ono što je bitno je da postoje mjerenja, senzorska mjerenja, koja govori o stanju kako se sadašnji robot gibao, kako su se kotači proklizavali, koji intenzitetom. To su sve vrlo važni parametri, jer na temelju toga vi onda izračunate kinematiku podvozja. To je sada zanimljiva dimenzija Zurong rovera koji ima aktivnu suspenziju, odnosno podvozje, tako da koja može istovremeno kontrolira i brzinu rotacije kotača i podizanje kotača. Znači, rover se može prilagođavati konfiguraciji terena. To je jako bitno. Vjerojatno će biti, uprosto što vas prekidam, važno i ove spoznaje rovera koji je bio u hibernaciji, koji govori o tome da su vrlo vjerojatno ovi oblici koji su snimljeni posljedica i velikih promjena klime na Marsu. To se događalo, sve planete su imali promjenu klime, Mars također, to je bez daljnjega, tako da, a to govorimo o dugačkom procesu. Međutim, ovo sad govorimo o što se dešavalo, imate visoke temperaturne razlike na Marsu, prosječno minus 60. Ali te meteorološke prilike su vrlo važne kad se radi istraživanje i konstrukcije, dakle, rovera. Apsolutno. Ono što mi sad radimo, trenutno eksperimenti se rade u laboratoriju, znači u Harbinu, taj dio istraživanja, postoje znači eksperimenti u pjeskovitim bazenima gdje se jednostavno mjere sile u određenim modusima rada rovera, i paralelno s tim radimo računalne simulacije kontaktne dinamike rovera u granularnom materijalu, što je dosta zahtjevna zadaća. Granularni materijal, pjesak, vam nije ni kontinuum, nije ni mijenja sve faze kako bi rekao svojih oblika i svoje fizikalne strukture. Tako da, što vam se čini s obzirom na taj veliki interes i Kineza s jedne strane,
Gostovali ste i u NASA i surađujete s ESA-om. Što vam se čini oko tog povratka na Mars i prikupljanja uzoraka, pak njihovog povratka na Zemlju? Tko bi tu mogao? Da li bi Kinezi ipak bili prvi u tome ili mislite da... Teško je to prognozirati. To je... Malo svemirske prognoze. Teško je to prognozirati. Vidjet ćemo. Paralelno se radi. Vrlo je zanimljivo i tempo je oštar. Mm-hmm. Kinezi su ambiciozni. Amerikanci su uvijek bili Amerikanci. Molim lijepo. Evropa tu drži svoj. Mi smo trebali, Evropa. Mi kad smo radili naše račune za Maho krilo, onda je bila ciljali smo upravo mjesto na Marsu gdje je trebao evropski rover se spustiti. Međutim, došlo je do recentnih događaja u Ukrajini i tako da je ta misija nije se realizirala. Ali konkretno, kineski rover se prvi spustio, to je ta sjeverna polutka, Utopija Planicija, znači to mjesto je zanimljivo mjesto gdje je spušten Zurong. Prezervina se spušten na jezero krater, to je dolazi iz jezera, iz našeg podneblja. Biće zanimljivo pratiti sve što će raditi idućih mjeseci, godina i Kinezi. I sad je ta pitanje kako velim kad se te uzorci, vi ih morate skupiti, vi ih morate dovesti, znači to je najčešći scenarij, znači vi kad skupite onda imate ponovo letjelicu koja će poletjeti, koja će se spojiti sa orbiterom i onda tek sa orbitera onda dolazite natrag na Zemlju. I tako možda to bude baš prototip vaše letjelice? Pa razgovaralo se, nisam to skroz... Nećemo odbaciti posve. Nije najvjerovatnije, ali jedna od opcija je uz helikopter koji se spomenuo sam. Prošli mjesec baš je Harbin izdao, odnosno i objavio u To bi puno značilo za Hrvatsku da prototip mahokrilne letjelice koji je razvijen na fakultetu u Zagrebu vrati uzorke s Marsa. Mi smo objavili sa dva rada, recentno, jedan u Acta Astronautica, to je mi smo prvi objavili, ja vjerujem da je to prvi takav rad, lete na Veneri, bliže površi Venere. Mi spomenuli smo let na Veneri, ali u visokim slojima atmosfere. Na 50 km visine je taj balon bio, što se spomenuo da je bio prvi let. Nije teško letjeti na višim slojima atmosfere na Veneri, jer recimo na 50 km imate uvjete slično kakvi su uvjeti na Zemlji. Međutim, pak u smislu tlaka, u smislu temperature. S druge strane, Venera ima tu super rotaciju svog klimatskog omotača, što je čini vrlo, imate vrlo jake oluje visoko gore. Tako da s te strane je bolje biti blizu površine i to je naša letjelica što smo mi računali. Znači letiti blizu površine gdje je visoka temperatura, 500 stupnjeva skoro, 90 bara tlak, zbilja nije jednost, nije, kako bi rekao, uvjeti su zahtjevni, međutim može se. E sad razlike, ono što ste vi rekli u vašoj, samo da vam vi kažete, bile su letjelice na Veneri. Ono što su spustili na površinu Venere, to su bile sonde. Oni su to jednostavno bacili. I ona je preživjela, spomenuli ste neko kratko vrijeme, to nisu bile prave letjelice. Ono što mi nudimo, što smo računali, je kako letjeti. Znači kako se ostvarati propulziju gibanja blizu površine. Znači to je bitna, to je razlika. Tu smo objavili rad koji ja vjerujem da je pionirski rad u tom području. Također i vezano za let na Marsu. Mahokrilni let, to je isto jako prestižnom Aerospace Science and Technology časopisu i tu smo citirani nedavno, baš ovaj zadnji rad u Acta Astronautica što je Harbin, gdje nudi svoje kvadrikopter rješenje. Citirali su tu našu mahokrilnu letjelicu kao jednu mogućnost. Ovo je malo više teorijski, ali pokazano je. Čestitam na tome. Kažete pionirski rad, zato moramo za kraj, ne smijemo završiti emisiju bez da se malo ne osvrnemo na Fakultet strojarstva i brodogradnje u Zagrebu. Spomenula sam tamo da ste vi redovni profesor u trajnom zvanju, ali i voditelj studija zrakoplovnog inženjerstva i svemirske tehnike i doktorskog smjera zrakoplovno inženjerstvo, te osnivač i voditelj katedre za dinamiku letjelica na spomenutom sveučilištu. Kad je uveden spomenuti studij, koliko traje i što je ideja samog studija?
Studij zrakoplovnog inženjerstva traje već 20 godina kod nas na fakultetu i mi to uspješno već radimo već preko 20 ljeća. Međutim, prije 2 godine smo pokrenuli novu dimenziju, to je svemirska tehnika. Zrakoplovno inženjerstvo i svemirska tehnika. To je prvi takav studij u ovom dijelu Europe. Ja bih rekao da je to velika stvar i za fakultet, i za sveučilište, i za Zagreb, i za Hrvatsku. Apsolutno. I pedagoški, i znanstveno, i kulturološki, ako hoćete. Da mi ovdje u Zagrebu možemo na takvom nivou govoriti o takvim temama. I evo, ponosni smo na to, upisali smo 2 generacije sada na tom studiju i studij se uspješno... Što kažu studenti? Gledajte, aerospace ili svemirska tehnika nikad nije najlakši studij, znate. To je zahtjevan studij kao i drugi inženjerski smjerovi, možda malo i zrakoplovno inženjerstvo malo i teži, tako da tu uvijek treba biti malo, pogotovo na prvim godinama, malo više agilan, ali mislim da su u dobrim klupama. A gdje nastavljaju recimo raditi? To sam spomenuo na početku emisije, nije naš cilj sada konkuriramo NASA JPL. Ja sam bio tamo. Oni jako dobro rade svoj posao. S druge strane, ne treba ni glorificirati, znate. Sve velike institucije, od NASA, JPL, ne znam, DLR, von Karman, uvijek su tu neki pojedinci koji jako dobro vode, znate. Naravno, oni imaju puno veće financijske mogućnosti. Međutim, za pokretati svoj biznis u području svemira ne morate se baviti, velim, imate skupe laboratorije, možete baviti se mnogim tehnologijama koje su dostupne. I koje, hvala Bogu, postoje ovdje u Zagrebu. Imate kompaniju koja 20 godina radi u području svemira. U Zagrebu imaju svoje sjedište. Tako da, postoje teme. Naravno, ti naši inženjeri, naš cilj je stvoriti, znači, ljude, kako je, dati im neku mentalnu mapu svemira, da razumiju što je svemir, koje su to mogućnosti, jer svemir je danas komercijalno se ubrzano eksploatira. Još do prije nedavno ste imali svemirske agencije koje su imale isključivo svoju privilegiju. Danas je to privatna inicijativa je svugdje. Ne samo u Americi, SpaceX, Blue Origin, imate u Izraelu, imate u Kini, na kraju krajeva, imate naravno u Europi, imate privatnu inicijativu koja je Europska svemirska agencija stimulira startupove u području svemira, takozvane downstream tehnologije. Možete dobiti bespovratna sredstva za razvoj biznisa. Tako da to je prilika. Sigurno je prilika i Hrvatska tu mora sudjelovati. To je naša, jednostavno, nema druge, ne vidim razloga da to ne bude tako. I zbog toga smo, evo, krenuli u to. Mi dajemo jednu široki spektar obrazovanja u svim dijelovima zrakoplovnog inženjerstva i svemirske tehnike, od fizike leta, materijala, konstrukcijskih predmeta. Tako da budući inženjeri će imati jedno široko znanje i naravno onda će se uključivati već prema svom interesu, kako to inače biva. Tako da, evo, mislim da je to zbilja se pokazalo dobrim potezom. Naravno, mi smo prošli sve međunarodne recenzije. Prije nego što vi startate studij, vi morate imati akreditaciju. Mi smo imali međunarodne recenzije. To je sve stvarno prošlo jako dobro. Sada je dodiplomski studij, znači do bachelor levela je sada u operaciji i sada, evo, upravo radimo na master stupnju koji je, evo, sad negdje u proceduri. Ja se nadam uskoro će biti završena, tako da onda odmah naše mladi kolegice i kolege nastavljaju i sa masterom u području aerospace, znači zrakoplovno inženjerstvo i svemirska tehnika. Tako da, evo, tu bih, evo, mi smo radili tijekom, evo, spomenuo sam, ESA je bila 2014. smo krenuli. Mi smo tijekom ovih 10 godina imali brojne radionice gdje smo radili popularizaciju, gdje smo govorili o mogućnostima svemira sa Agencijom za mobilnost, sa drugim fakultetima, FER-om, na primjer, su naši partneri u nekim tim zadaćama su bili, gdje smo pokazivali da je svemir jednostavno naša sudbina. I nemamo nikakvog razloga da tu zapravo ne napravimo ove korake koje smo napravili. Evo, Fakultet svemirske brodogradnje je prvi. Mi smo izašli sa studijem.
Imali smo prije nekog kratkog vremena smo imali jednu seriju lectures, predavanja, to je na PMF-u bilo organizirano. Ja sam bio suradnik, odnosno bio sam suorganizator sa njihovim dekanom. Tako da smo napravili, bila je jako lijepa serija predavanja na temu svemira. Ja sam doveo kolege iz Izraela, Asher Space Research Institute sa Technionom, njihova prestižna institucija. Imali su svoje predavanje, tu je bio Tehnički univerzitet München sa svojim predavanjem, tu je bilo Politehniko di Milano. Znači, mi smo to, gradili smo tu priču, znate, dok se to nije dovoljno, taj momentum se stvorio, evo, i studije, evo, postoji, ide dalje i ja sam... I mi vam želimo da to tako i ostane. Hvala vam, profesor, što ste došli u našu emisiju, upoznali nas i sa studijem, ali i sa ovim projektom. Ja vjerujem da će još biti prilike da ćete nam doći ponovno možda kad budete u nekakvoj novijoj fazi još projekta ili na pragu razvoja samog prototipa mahokrilne letjelice. Hvala vam još jednom na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Hvala vama, poštovani gledatelji, što ste nas kao uvijek pratili. Sve što ste propustili, naravno, bit će na našoj web stranici n1info.hr. Ostanite i dalje uz program N1 televizije. Želim vam ugodan nastavak večeri.